Poštovani gledaoci, dobra večer, ovo je Federacija danas. Završena je hitna sjednica Skupštine kantona Sarajeva, a jedina tačka dnevnog reda bio je izvještaj o provedenom skupštinskom nadzoru Komisije za sigurnost nad zakonitošću rada MUP-a i Uprave policije kantona Sarajevo u slučaju Dženan Memić. Komisija je ustanovila brojne propuste policijskih službenika koji su učestvovali u istražnom postupku i prikupljanju dokaza. S tim u vezi Skupština je usvojila zaključak da VSTV preispita rad tužilaštva kantona Sarajevo te da bude pokrenuta procedura utvrđivanja odgovornosti svih koji su počinili propuste. Pred kantonalnim sudom u Sarajevu održano je ročište u predmetu Radeljaš i drugi. Svi su se izjasnili da nisu krivi po svim tačkama optužnice. Esed Radeljaš, Jasmina Horo, Nedžad Kapetanović, Jusuf Čaušević i Damir Hadžić, koji se tereti za više krivičnih dijela, izjasnili su se da nisu krivi. Tužilaštvo kantona Sarajevo Radeljaša tereti za krivična dijela ovjeravanja neistinitih sadržaja, podstrekivanje na zloupotrebu položaja, te pranje novca i davanje dara ili drugih oblika koristi. Jasminu Horo tereti za krivična dijela zloupotrebe položaja i pranje novca, a Kapetanovića, Čauševića i Hadžića za krivično dijelo zloupotrebe položaja ili ovlasti. Odbrana Radeljaša smatra spornim činjenicu da je jedino on u pritvoru od svih pet optuženih u ovom predmetu. Nejasno je zbog čega Radeljaš se dostaje u pritvoru i svi se brane sa slobodi. Dakle, jedva čekam da krene proces, da mi pred sudećim vijećem koje bude delegirano, odnosno određeno, da dokažemo njegovu nevinost. Odbrana svih optuženih u ovom predmetu tvrdi da im nisu dostavljena rješenja kantonalnog suda Sarajevo o prethodnim prigovorima koja su izjavljeni na optužnicu. Vidite, se stalno nešto čudno dešava. Tužitelj kaže da je primio odluku o prethodnim prigovorima koje smo mi uložili, a odbrana do danas, odnosno do ročišta, nije primila. Prema tome, očekivati ono što zakon predviđa, da se zakaže termin glavnog pretresa. Odbrana Damira Hadžića očekuje da bi suđenje u ovom predmetu moglo početi tokom narednog mjeseca. U nastavku disciplinskog postupka protiv Gorana Salihovića, glavnog državnog tužioca pod suspenzijom, svjedočenje tužilaca u tužilaštvu Bosne i Hercegovine, koje je bilo planirano za danas, odgođeno je za 13. februar zbog bolesti Salihovića. Također, s obzirom na to da državno tužilaštvo paralelno vodi istragu protiv Salihovića, koja još nije okončana, disciplinska komisija je na preporuku tužilaštva odlučila da cijeli disciplinski postupak bude zatvoren za javnost, da ne bi došlo do ometanja istrage. Sutra na snagu stupa adaptirani sporazum o stabilizaciji i pridruživanju Bosne i Hercegovine sa Evropskom unijom, koji je potpisan krajem prošle godine u Briselu. Domaći poljoprivrednici zabrinuti dočekuju ovaj dan, posebno mljekari, jer od 1. februara nema prelevmana i carina za proizvode koji dolaze iz Unije. To znači da će mljekari u Bosni i Hercegovini morati sniziti cijenu proizvodnje mlijeka da bi bili konkurentni. U Bosni i Hercegovini ima 13.000 registrovanih proizvođača mlijeka. Ovdje se radi o budućnosti poljoprivrednih proizvođača. Mljekarski i prerađivački sektor u Bosni i Hercegovini je dovoljno jak i on će na ovaj ili na onaj način opstati. Međutim, problem će biti individualni poljoprivredni proizvođači, takozvani farmeri, koji će biti ugroženi time što će Bosnu i Hercegovinu možda ponuditi mlijeko koje je jeftinije od onog mlijeka koje on proizvodi u Bosni i Hercegovini. Na sastanku federalnog ministra poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva sa ministrima i predstavnicima resornih kantonalnih ministarstava za poljoprivredu u federaciji, zaključeno je da će efekti SSP-a biti poznati polovinom godine. Federalni ministar Dedić poručuje da će efekti primjene SSP-a tek biti vidljivi polovinom godine i da ukoliko se bude ispostavilo da su proizvođači ugroženi, vlada će poduzeti odgovarajuće mjere. Naglašava i da su Njemačkoj dostavili 46 zahtjeva za tehničku pomoć, a koji uključuju podršku uvođenju novih tehnologija u oblasti sigurnosti hrane te povećanje konkurentnosti naših proizvoda. Poticaji su poljoprivrednicima isplaćeni jučer te su dugovanja, tvrdi ministar, smanjena sa 50 na 20 miliona maraka. Tražio je veća izdvajanja u budžetu, ali se kaže nije mogao izboriti, zato zbog ograničenog budžeta. Ukupan iznos je 13,6 miliona konvertibilnih maraka. Pored toga, isplaćen je iznos od cirka 2 miliona konvertibilnih maraka za programe veterinarstva. Bolja situacija nije i u kantonima. Naprimjer, Zeničko-Dobojski kanton za poljoprivredne proizvođače izdvojio je svega 2,5 miliona maraka. Mi smatramo da to je zahtjev poljoprivrednika za većim sredstvima, daleko, znači da
da bi svi bili sretni da su ta veća sredstva. Mi nastojimo da efikasno utrošimo sredstva i da postignemo maksimalni efekat sa ova 2,5 miliona. Mislim, tako je stanje u budžetu da nije moguće izdvojiti više. Uveden je i softverski sistem da bi proizvođači lakše mogli pristupiti i uvidjeti kakvo je stanje kad je riječ o njihovom imanju, te kakav je status tekućih zahtjeva za poticaje. Zbog enormnog zagađenja zraka u Tuzli je na snazi epizoda uzbune. O smjernicama i uputama za nadležne institucije, ali i građane, govorimo u nastavku. Dragana Slepčević ima detalje. Građani Tuzle su veoma zabrinuti zbog enormnog aerozagađenja. S tim u vezi reagovala i Gradska uprava Tuzle, civilna zaštita te kantonalne institucije. Koncentracija sumpor-dioksida i drugih zagađujućih materija posljednjih dana je u stalnom porastu, zbog čega je Ministarstvo uređenja i zaštite okolice proglasilo epizodu uzbune. Prosječna koncentracija sumpor-dioksida je iznosila juče 690 mikrograma po metru kubnom, što znači da smo imali ubitačne koncentracije tokom cijelog dana. Odmah je reagovala i Gradska uprava Tuzle. Štab civilne zaštite uputio nalog termoelektrani Tuzla da postupi u skladu sa pravilama kada dođe do ovakve situacije alarma, uzbune. Tako su u termoelektrani Tuzla blokovi 4 i 5 prebačeni na korištenje uglja sa nižim sadržajem sumpora i pepela, a blok 6 je isključen. Aktiviranje plana djelovanja propisanih za ovakve situacije će za posljedicu imati smanjenje proizvodnje električne energije i tehnološke pare, navode iz termoelektrane Tuzla. Iz gradske uprave pozivaju i kantonalne institucije da problem aerozagađenja shvate ozbiljno. Ministarstvo obrazovanja da se obustavi nastava u osnovnim i srednjim školama, zatim na Ministarstvo zdravlja i zdravstvenog osiguranja da se malo aktivnije uključe u provođenju mjera, obzirom da je ovaj stepen zagađenosti izuzetno opasan za stanovništvo. Prema standardima Svjetske zdravstvene organizacije, posebno hronični bolesnici ne bi smjeli biti izloženi koncentracijama iznad 500 duže od 10 minuta, jer im to već stvara smetnje, zdravstvene smetnje za funkcionisanje njihovih pluća. Iz Zavoda za javno zdravstvo savjetuju rizičnim grupama stanovništva da što manje borave na otvorenom, vozačima da smanje korištenje automobila, kao i vlasnicima individualnih ložišta, da obrate pažnju na kvalitet uglja koji troše. Ministarstvo obrazovanja Tuzlanskog kantona je u poslijepodnevnim satima donijelo odluku da se sutra nastavni proces obustavi u osnovnim i srednjim školama na području Tuzlanskog kantona. Za ostale dane javnost će biti adekvatno informisana. Koalicija SDA i SBB-a u Tuzlanskom kantonu je poprilično uzdrmana. Naime, tri ministra iz reda SBB-a nisu podržala odluku vlade Tuzlanskog kantona o davanju saglasnosti Evropskom fakultetu Kalos za osnivanje privatnog medicinskog fakulteta. Smatraju da ta odluka nije racionalna, u cijeli proces bi se mogle uključiti nadležne pravosudne institucije. Ovo je elaborat o osnivanju medicinskog fakulteta na Evropskom univerzitetu Kalos, koji je bez ikakve stručne analize dobio saglasnost vlade Tuzlanskog kantona. Protiv takve odluke bila su tri ministra iz SBB-a, među kojima su ministar obrazovanja Zlatan Muratović, čije je ministarstvo bilo predlagač te odluke, i ministar zdravstva Bahrudin Hadži Efendić, koji smatra da je vladina odluka neracionalna. Nismo dobili dojam da je neophodno iz razloga što imamo naš medicinski fakultet u Tuzli, star 40 godina, koji je dao najbolje kadrove. I nažalost u zadnjih par godina imamo i veliki broj doktora medicine koji se nalaze na evidenciji nezaposlenih i jednostavno smatramo da je nepotrebno osnivanje tog fakulteta. No premijer opravdava vladinu odluku. Mi smatramo da ne treba niko imati monopol u jednoj oblasti i smatramo da konkurencija u bilo kojoj oblasti može samo dati novi dodatni kvalitet. Upravo u kvalitete takvog fakulteta i zloupotrebu položaja pojedinih članova vlade i skupštine sumnjaju u opoziciji i osuđuju vladinu odluku, smatrajući je katastrofalnom za zdravstveni sistem u Tuzlanskom kantonu. U svijetu postoje privatni fakulteti koji zadovoljavaju sve standarde, međutim kod nas je takva praksa da su to uglavnom ustanove koje služe za proizvodnju diploma.
Zanimljivo je da je članica Komisije za izradu elaborata Europskog univerziteta Kalos Monevera Bečarević, vršiteljica dužnosti dekana Fakulteta zdravstvenih nauka, istovremeno i predsjednica Upravnog odbora UKC-a Tuzla sa kojim Kalos potpisuje ugovore o izvođenju praktične nastave. Također, predsjednik kantonalne skupštine Sena Dalić uskoro će magistrirati na Kalosu, a predsjednik Upravnog odbora Državnog univerziteta u Tuzli Kazafer Bečić održava nastavu na privatnom univerzitetu Kalos. To je sigurno taj sukob interesa koji u svakom slučaju doveo do ovoga da se priča o medicinskom fakultetu na privatnom univerzitetu. Znači, lični interes su doveli do toga da se društveno nipodaštava, da bi lično bilo iznad društvenog. Vladina odluka je konačna i ne mora prolaziti skupštinsku raspravu i dodatne stručne provjere. Toliko za danas iz Tuzle. Doviđenja. Dragana, hvala na informacijama. Stečaj pokrenut u Krivaji Mebel razlog je što je od prije nekoliko dana 680 radnika tog preduzeća dobilo otkaze ugovora o radu sa preporukom da se javi birou za zapošljavanje. Njihova borba za očuvanje radnih mjesta sada je usmjerena na osiguravanje minimalne socijalne zaštite predviđene nakon otkaza. 680 radnika Krivaje Mebel pridružilo se armiji nezaposlenih u našoj zemlji. Nažalost, zbog životne dobi većina teško da će ponovo do radnog mjesta. Sada pokušavaju osigurati minimum socijalne zaštite jer im poslodavci godinama nisu uplaćivali doprinosi i osiguranje od nezaposlenosti. Imali smo 3 pokušaja suicida. Hvala Bogu, nije se desilo. Završilo sam ono na pokušaju. Pa ja uvijek ono kažem, evo molim Boga da nam država više ne pomaže na ovaj način. 20 godina nas drži u ovome. U narednih mjesec dana nužno je osigurati oko 57.000 maraka da bi imali pravo na naknade po osnovu nezaposlenosti za period od 12 do 24 mjeseca. Najveći povjerilac Krivaje Mebel je industrijsko preduzeće Krivaja. Oba preduzeća su u stečaju, a stečajni upravnici sada traže rješenje za ovu situaciju. Ovi što su otišli na biro, ja ću sad sve učiniti da im se uplate, imamo prepreku i Ustavnog suda, ovi doprinosi, da bi mogli ostvariti svoje pravo jel, na birovu narednih godinu dana, koliko kome pripada jel, po zakonu. Konačan cilj je prodajom imovine ili strateškim partnerstvom ponovo pokrenuti proizvodnju, što bi mogla biti šansa za povratak na posao većeg dijela radnika koji su sada dobili otkaze. Predstavnici Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske i Ureda za obnovu i stambeno zbrinjavanje boravili su u Bugojnu i Gornjem Vakufu u Uskoplju. Sa predstavnicima lokalnih vlasti razgovaralo se o budućoj saradnji. Vlada Republike Hrvatske poručeno je nastavit će pomagati našoj zemlji kako u razvojnom smislu, tako i pri ulasku Bosne i Hercegovine u evropsku porodicu. Prioriteti su privredni razvoj i otvaranje novih radnih mjesta da bi se zaustavio odlazak mladih. Moramo otvarati dakle, to koje gospodarstvo, moramo spajati, moramo razgovarati, moramo što više biti zajedno kako bi jedni i drugi živjeli što bolje i ostali ovdje na prostorima na kojima smo ovdje bili. Možemo jako puno projekata zajednički uraditi Republika Hrvatska i Bosna i Hercegovina za mlade ljude da dođu do prvog svog radnog mjesta. Ranije, ali dogovarani projekti za koje će ove općine tražiti pomoć od Republike Hrvatske imaju za cilj stvaranje ekonomske održivosti, izgradnju infrastrukture te poboljšanje uvjeta života. Danas obilazimo teren, gledamo gdje su novci utrošeni, ali gledamo u budućnost svuda onda gdje je još potrebito. Ovo je jedna općina koja je bila najsrušenija, da je preko 70% individualnog stambenog fonda bilo porušeno i zapaljeno i da ovom narodu treba pomoć. Ovakve posjete u zahvalnost na dosadašnjoj podršci ujedno su prilika za razmjenu iskustava o problemima sa kojima se suočavaju i Republika Hrvatska i naša zemlja. Komisija za izbjeglice i raseljene osobe Bosne i Hercegovine odlučila je da se u proces elektrifikacije uključe i elektroprivrede u našoj zemlji. Prošireno je projektno područje za gradnju stambenih objekata na nivou federacije, a u RS-u je najavljena nova gradnja. Ipak državno ministarstvo još nema ni neophodnu evidenciju povratnika. Iz Državnog ministarstva za izbjeglice rečeno je da će ulogu u elektrifikaciji povratničkih naselja preuzeti i elektroprivrede u BiH. Za projekt elektrifikacije u BiH se javilo 46 općina, 26 u federaciji i 20 u RS-u. Ministrica Borovac je naglasila da je u 21. vijeku nedopustivo da povratničke porodice sa djecom koja idu u školu nemaju struju. Ipak, ona najvažnija evidencija nije još poznata. Cilj je u ovoj godini da sravnimo sve evidencije, sravnimo projekte i izađemo do kraja godine
sa jednim tačnim podacima, evidencijom šta to sve povratnicima u Bosni i Hercegovini u skladu sa aneksom 7 nedostaje, odnosno šta to sve treba da uredimo i da tu odgovornost podijelimo na sve institucije, a ne samo preko zajedničkih projekata. 2020. godina bi mogla donijeti zatvaranje mnogih kolektivnih centara u Federaciji, a u ovoj godini je prošireno projektno područje za izgradnju stambenih objekata. Tako da smo danas proširili projektno područje na Foču, Kalinovik, Novog Oražde, Gacko Sokolac i Višegrad. U okviru tih općina ćemo raditi novih 15 stambenih objekata. Projekat raspuštanje kolektivnih i alternativnih centara nije mrtav, tvrde iz nadležnog ministarstva RS-a. Najavljena je adaptacija stare bolnice u Derventi koja će biti gerijatrijski centar za korisnike ovih centara, ali i gradnje u Doboju gdje se i nalazi najveći broj izbjeglih i raseljenih lica u RS-u. Naša procjena je da ćemo u drugom i trećem mjesecu imati javnu nabavku, a znači u petom i šestom već početi 153 stambene jedinice u tom naselju za rješavanje upravo tih korisnika. U ovoj i sljedećoj godini očekuje se završetak regionalnog programa stambenog zbrinjavanja izbjeglica, najavili su ministri. O problemima povratnika između ostalog bilo je riječi i u Mostaru. Detalje imaju kolege iz Hercegovine. Pozdravljamo Adlu Dizdar Horić. Dobro večer. Predsjedavajući predsjedništva BiH Mladen Ivanić boravio je u Mostaru gdje je razgovarao sa predstavnicima koordinacije srpskih udruženja ovog grada kao i sa nekolicinom povratnika čija su imanja direktno ugrožena izgradnjom trase autoputa na koridoru 5C u južnoj zoni Mostara. Osim toga, razgovaralo se o problemima nezaposlenosti, povratka i obnove. Mladen Ivanić je obećao pomoć kao i jači politički angažman i napor da Srbi konačno postanu konstitutivan narod u HNŽ-u. Vjeruje da će se uskoro razgovarati i o izbornome zakonu. Nadam se da će dvije glavne partije koje o tome sad razgovaraju, SDA i HDZ, riješiti neke druge probleme koje prevazilaze Mostar, izbor hrvatskog člana predsjedništva i izbor Doma naroda u federaciji. I nadam se da izbori u Mostaru neće biti žrtva eventualnih nesuglasica. Oni koji su najzainteresovaniji za provođenje izbora je upravo srpski narod. Jer jedini, oni ne mogu da utiču na raspodjelu budžeta grada Mostara, niti mogu da participiraju sa određenim dijelom sredstava. Ivanić je saslušao i probleme mještana, ponajprije Srba povratnika iz južnih mostarskih naselja, kroz čija bi imanja trebala proći trasa autoputa na koridoru 5C. Obećao je i jači angažman, kako bi se, kazao je, na razini federacije našlo rješenje prihvatljivo za sve. Mi Srbi povratnici od najozbiljnije razmišljamo da ova potencijalna trasa, ako ne dao Bog, slučajno prođe, moramo razmišljati o ponovnom odlasku. Inače, Ivaniću su predstavnici koordinacije Srba uručili povelju Atanasije Šola za, kako je navedeno, nesebičnu podršku srpskoj zajednici u Mostaru. U osnovnim školama Zapadnohercegovačkog kantona nastava je jutros se počela štrajkom upozorenja. Tako je iskazano nezadovoljstvo odnosom vlade tog kantona prema uposlenima u osnovnim školama. Razlozi za zastoj su pregovori o novom kolektivnom ugovoru, zatim kašnjenja u isplati honorara, te neisplate dugovanja po izvršnim presudama i za regres za ranije godine. Od kantonalne vlasti sindikati traže da pronađu vremena za razgovor o nagomilanim problemima, a sve za, kako kažu, dobrobit djece u školama. Mislim da bi i vlada trebala vidjeti našu tu situaciju i u svojemu odnosu prema ljudima koji rade u školama promijeniti odnos i pokušati dati nešto više od sebe da se ta problematika riješi. Amina iz Hercegovine večeras, toliko. Doviđenja. Adla, hvala na uključenju. U naredne 4 godine švicarska vlada će obezbijediti više od 70 miliona maraka za nekoliko projekata na lokalnom nivou u Bosni i Hercegovini. Danas su predstavili projekt integrisanog lokalnog razvoja i općinskog okoliša i ekonomskog upravljanja. U 40 općina i gradova širom Bosne i Hercegovine projekt integrisanog lokalnog razvoja poboljšao je između ostalog javne usluge za skoro 400.000 građana. Podrška uključuje i poboljšanje u vodoprivrednom sektoru. Danas je 45% općina u cijeloj Bosni i Hercegovini usvojilo integrisane razvojne strategije i nadamo se plodnoj suradnji sa 18 partnerskih općina.
Najveći potencijal ove države su njeni ljudi. Želimo da ohrabrimo građane Bosne i Hercegovine da aktivno učestvuju u procesu donošenja odluka u kreiranju budućnosti ove države. Tokom prve faze projekta općinskog okolišnog i ekonomskog upravljanja vrijednog oko 12 miliona dolara, trebali bi biti poboljšani životni uslovi za najmanje 700.000 građana. Veliki dio zakonodavstva Evropske unije upravo se odnosi na učešće i rad lokalnih vlasti u samom njihovom upravljanju, tako da je posebno važno da lokalne vlasti razumiju i da se pripreme za buduće pristupanje Uniji. Putem ovih projekata do sada je obezbeđeno 500 novih radnih mjesta. Jedan od projektnih partnera jeste i općina Gradačac. Načelnik ove općine kaže da je uz pomoć UNDP-a i Švicarske ambasade formiran privredni savjet općine Gradačac, čiji je cilj olakšati djelovanje privrednicima u Gradačcu. U protekle 3 godine izvoz sa područja općine Gradačac rastao za po 20% svake godine i prošle godine je prestigao 300 miliona konvertibilnih maraka. Po razvoju je općina Gradačac treća na Tuzlanskom kantonu, a broj uposlenih u međuvremenu porastao na preko 8.200 zaposlenih. Tokom proteklih 15 godina Švicarska je pomogla razvoj demokratskih i učinkovitih samouprava u Bosni i Hercegovini. I ova dva projekta pomoći će više od 500 firmi, te otvoriti oko 180 novih radnih mjesta. A sve će doprinijeti jačanju lokalne samouprave kao i ubrzati proces pristupanja Bosne i Hercegovine Evropskoj uniji. Centri civilnih inicijativa u Orašju su predstavili rad Posavske skupštine i vlade za proteklu godinu. Rezultati nisu zadovoljavajući. Akcioni plan. Prema izvještaju CCI-a za prošlu godinu, već drugu godinu za redom, intenzitet rada Posavske skupštine najniži je u državi, dok je rad vlade u četvrtom kvartalu doveden do prihvatljivog nivoa. Nedonošenje reformske agende, koja je preduslov za reformske korake u ovom kantonu, to su svi donijeli, osim Posavskog kantona. To su loše stvari i na tome vlada mora raditi. Intenzitet rada skupštine je zabrinjavajući, tim više jer je od 21 zastupnika čak 17 profesionaliziralo svoj rad. Interesantan podatak je da od 12, možemo reći, neaktivnih poslanika koji tokom 2016. godine nisu postavili ni pokrenuli ni jedno pitanje niti inicijativu, čak njih 10 je profesionalizovalo svoj status. Iako bi trebalo biti suprotno da se povećanjem profesionalaca povećavaju odgovornosti, dalje se bilježi povećanje neodgovornosti, a posljedice svega trpe građani. A povodom obilježavanja dana bez cigareta održan je seminar o zaštiti od izloženosti duhanskom dimu u Bosni i Hercegovini. Naglašeno je da je što hitnije potreban zakon o zabrani pušenja na javnim mjestima. Zbog konzumacije cigareta u našoj zemlji godišnje umre više od 8.000 ljudi. Osim što je jedan od najvećih uzročnika smrti, predstavlja i veliki ekonomski problem. 1.150.000.000 maraka je godišnji trošak domaćinstava Federacije Bosne i Hercegovine za kupovinu cigareta. Pušenje aktivno i pasivno predstavlja prijetnju zdravlju. Razmislimo koliko života, zdravlja i novca možemo spasiti ako već ove godine usvojimo zakon o potpunoj zabrani pušenja. U Federaciji je pokrenuta i kampanja pod nazivom Smetami, kojom se pozivaju građani da potpišu peticiju za potpuni prestanak pušenja na javnim mjestima. Kad bi u Evropskoj uniji izbio rat u kojem bi u godini dana preminulo 700.000 ljudi, to bi bila planetarna tragedija, a upravo toliko ljudi umre godišnje od pušenja. Jedan od koraka ka EU jeste donošenje zakona o zabrani pušenja na javnim mjestima. Nažalost, velik broj djece i mladi su izloženi pasivnom pušenju, a situaciju može promijeniti samo dobro primijenjen zakon. Ako se nastavi konzumacija duhanskih proizvoda, Svjetska zdravstvena organizacija procjenjuje da će se broj osoba koje umiru od posljedica pušenja do 2020. godine udvostručiti. I na kraju emisije pogledajte i kakvo će vrijeme biti sljedeća 3 dana. Sutra će u Bosni i Hercegovini biti pretežno oblačno vrijeme sa kišom, a na planinama sa snijegom. Jutarnja temperatura od minus 2 do 4, na jugu do 8 stupnjeva. Dnevna od 2 do 8, a na jugu do 13 stupnjeva Celzijevih. U četvrtak će u Hercegovini i na zapadu zemlje biti uglavnom oblačno s kišom, a u ostatku zemlje oblačno. Slično vrijeme zadržat će se i u petak. Poštovani gledaoci, pratili ste Federaciju danas. Hvala vam što ste bili sa nama i doviđenja.